Prošlo je gotovo 16 godina od posljednjeg raspisivanja referenduma kada je u mesecu oktobru 2006. godine raspisan referendum o ustavnim promjenama. Za 16. januar je ponovo zakazan referendum na kome će se birači izjasniti o postavljenom referendumskom pitanju. Požeška opštinska izborna podkomisija vrši posljednje pripreme kako bi sve bilo spremno za sprovođenje referenduma. Da, sve je spremno za referendum koji će se održati 16. januara 2022. godine. U izvodu iz jedinstvenog biračkog spiska na teritoriji opštine Požega upisano je 23.323 birača, odnosno glasača, obzirom da je reč o referendumu. Referendum će se sprovoditi na 53 glasačka mesta, od kojih je 11 na užem području Požege, a preostalih 40 u mesnim zajednicama. Referendum koji je raspisan za 16. januar također predstavlja plebiscitarno izjašnjavanje birača, odnosno glasača za i protiv promjene Ustava. Glasači će se na referendumu sa da ili ne izjasniti na pitanje da li ste za potvrđivanje akta o promjeni Ustava Republike Srbije, pri čemu se ta promjena Ustava ogleda samo u oblasti pravosuđa. Biranje sudija, javnih tužilaca i trajnost njihove funkcije. Novim zakonom o referendumu i narodnoj inicijativi nije predviđen potreban broj izašlih birača, već od broja onih koji su izašli na glasanje potrebna je polovična većina da bi se usvojilo referendumsko pitanje. Da bi se referendum pravilno sproveo, opštinska izborna podkomisija je organizovala i obuku za članove glasačkih komisija. U protekla 3 dana u opštini Požega održavane su obuke za sva lica koja su predviđena da budu članovi glasačkih odbora. Znači kako predsjednike, zamenike, tako i ostale članove. Odziv nije bio u potpunosti, nisu se svi odazvali, ali više od pola jeste, tako da verujem da je to sve spremno i da neće biti problema da se referendum realizuje. Kako se trenutno celokupna planeta nalazi u uslovima pandemije, za referendum su predviđene i neophodne zaštitne mere. Republička izborna komisija dostavila je dovoljan broj dezinfekcionog sredstva, maski, zaštitnih i rukavica koji će biti podeljene članovima glasačkih odbora, a moći će da ih naravno koriste i glasači. Na ovim malo prepomenutim obukama stavili smo do znanja i članovima glasačkih odbora da pouče i glasače i da se na glasačkim mestima pridržavaju svih propisanih mera od rastojanja do nezadržavanja u prostoriji. Kada se građani referendumom izjasne o određenom pitanju, Narodna skupština je dužna da donese promjenu u Ustavu u skladu sa voljom građana izraženom na referendumu u određenom roku od 60 dana od dana održavanja referenduma. Ako su se građani izjasnili za potvrđivanje nekog akta putem referenduma, taj akt se smatra usvojenim danom održavanja referenduma. Ovim putem se pozivaju svi građani sa glasačkim pravom da u nedjelju 16. januara glasaju i pokažu svoju volju na postavljeno referendumsko pitanje.